Assalamu alaikum, dobrodošli na kanal Živjeti Islam. Šejtanir rođim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi, Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cijenjene majke i sestre, uvažena braćo u dini islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Predstavlja mi izuzetnu čast i zadovoljstvo poselamiti vas sve ovako večeras zajedno, a posebno poselamiti našeg uvaženog hafiza Amara Efendiju Bašića sa hafizom, našim hafizom Amarom. Dolazi neki poseban bereket dok nas evo ovoliko okuplja i to nije bez razloga. A ja molim Allah Želešanu da nam čuva našeg hafiza, da nas hafiza ko Bog da ovako i dalje okuplja, da Allah Želešanu čuva svu našu ulemu koja nas podučava našoj lijepoj vjeri, da nas sve ovako zajedno sačuva Allah Želešanuhu i da nas zajedno uvede u džennet. Mi, hvala Allah Želešanuhu, nastavljamo sa katedrom tefsira i ono što je bitno, što je značajno, jeste da je to konstantno, da je to stalno, da dolazimo, da smo prisutni, da se podučavamo, da želimo da povećamo znanje o našoj lijepoj vjeri, da želimo da povećamo znanje o Kur'anu časnome, da želimo da se upoznamo sa onim što Allah Dželešanuhu nama objavljuje. I to upravo činimo u ovim večerima kada slušamo o Kur'anu časnome, kada slušamo o životu Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga mi je ovo večeras izuzetna čast i zadovoljstvo što je sa nama naš hafiz Amar, koji će nam govoriti ako Bog da odlukama uspješnih kroz prizmu sure Mu'minun. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji dolaze na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. I zato se evo mi nadamo i molimo Allaha da ovaj naš dolazak ovdje bude znak njegove ljubavi prema nama ako Boga. Salavat i selam poslaniku i porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji, cijenjeni domaćine, dragi moj ahbab i kolega Hafiz Abdusamed Efendi, koji ovako vrijedno radiš u svome džematu, sa svojim saradnicima okupljaš ove naše čestite džematlije, zaista sam sretan evo da sam večeras dio ove naše katedre. Mi smo pokušali u Međusobu islamske zajednice Sarajevo da ponudim jedan sadržaj tokom ovih zimskih mjeseci širom našeg Međlisa i da na taj način pokušamo da što je moguće više okupimo naših džematlija, ali ne samo to, nego da budemo od onih koji pokušavaju da vrijednosti naše vjere zaista uđu u kuće naših sugrađana, naše braće i sestara, i da na taj način ispunimo emanet vjere kojeg nosimo. Jer uzvišeni gospodar nas je naučio da čovjek neće biti odgovoran za rezultat. Čovjek će biti odgovoran za svoj trud. Uvijek je tako u životu. Allah za neke poslanike u Kur'anu kaže وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ, kaže, a sa njim je vjerovalo vrlo malo ljudi. Za Nuha alejhi selama, jednog posebnog velikog Allahovog poslanika, uzvišeni gospodar kaže, vrlo malo ljudi je povjerovalo Nuhu alejhi selam. I zato zapamte, braćo, životni princip, kuranski princip, nismo odgovorni za rezultat i posljedicu, koliko smo odgovorni za trud i za ono koliko smo se uložili. E naravno, sada, kada je iskren trud, kada je iskreno ulaganje, kada je kvalitetno organiziranje, onda treba i rezultat da dođe, ali može gospodar da iskuša, neko se uloži u svoje dijete, pa ga Allah iskuša kao što je Nuhu alejhi selam iskušao. Neko se uloži u svoj brak, pa ga Allah iskuša, pa nakon toga ne izađe na hajrtu. Neko se uloži u svoje prijateljstvo, neko, pa ga taj drugi prijatelj razočara. Dakle, može biti iskušenja, ali općenito pravilo je, braćo moje, poštovane sestre,
Mi smo odgovorni za trud, za rad, za djelovanje. Allah, dragi, daje rezultat. I to je ono što moramo uvijek da imamo na umu. Katedra tefsira nam je prilika, i ovo je ovdje našoj lijepoj džami na stupu, prilika da se vratimo vrijednostima Kur'ana. Kad su pitali jednog velikana, zvao se Muhammed ibn Iqbal, pitala ga, kaže, kako si, kaže, postigao to da tako razumijevaš život i da razumijevaš vjeru i da te ljudi poštuju i da tako dobre stvari govoriš, da tako lijepe knjige pišiš. Jedan od velikih reformatora, naravno, u protekli nekoliko stoljeća u našem muslimanskom ummetu, kaže on, poslušao sam savjet svoga oca koji mi je kazao, Muhammede, uči Kur'an kao da se tebi objavljuje. Čitaj Kur'an kao da Allah tebi govori. I zato jedan od znakova da smo iskreni u svome vjerovanju jeste kada čitamo Allahove ajete i ne tražimo druge u njima, nego tražimo sebe u tim ajetima. Ne okrivljujemo druge, nego krivimo sebe i vidimo svoje propuste. Dakle, to je jedan zdrav pristup i to nam je bilo bitno što je moguće više promovisati kroz ovu našu katedru tefsira. Ja sam za večeras odvojio nekoliko poruka iz sure Mu'minun, gdje govorimo o konceptu i odlikama uspješnih ljudi. S obzirom da imamo dosta tu stvari koje smo pripremili da kažem, evo, ne želim preveliku uvod da pravim, odmah bih prešao na temu. Uspjeh je fenomen za kojim svaki čovjek danas žudi. Dakle, kad se kaže želiš li biti uspješan, nema normalnog čovjeka koji bi rekao ne želim, želim da budem propalca. Nema, dakle, čovjeka koji to svjesno želi. Ali ukoliko ne bude čovjek imao dobar plan, ukoliko ne bude se educirao, ukoliko ne bude razmišljao i ne bude se popravljao, korigovao, prije svega odgajao na vrijednostima objave koju nam je Allah dao, tada je neuspjeh, nažalost, neminovan. A uspjeh je daleko. Međutim, danas je mnogo definicija uspjeha, braćo i sestre. Dakle, uspjeh je relativan pojam. Za nekog je uspjeh, za jednu osobu je uspjeh nešto što nije za drugu osobu uspjeh. Neko smatra da je uspjeh da ostvari u potpunosti neki materijalni cilj i to nije zabranjeno, ali za njega je to mjerilo uspjeha. Dok neko drugi kaže, ne, za mene nije to, za mene je najvažnije da budem zdrav, da imam porodicu ili da uradim ovo ili ono i tako dalje, dakle da završim fakultet. Neko ima svoj drugi cilj. I kad imamo tako puno pogleda na neko pitanje, braćo i sestre, šta je uvijek princip kojim se moramo vraćati? Nisu ljudi mjerilo, nego mjerilo je ono što uzvišeni Allah objavljuje i što Allah od nas traži. E zato nam je važno ovo, da vidimo kako Allah u Kur'anu govori o uspjehu i uspješnim ljudima. Naravno, to je širok pojam, mi ne možemo ograničiti nešto što je tako po prirodi Božjeg stvaranja široko. Ali je bitno da znamo koji je to put i trasu razumijevanja pitanja uspjeha uzvišenja Allah u Kur'anu dao. I zato evo sura Mu'minun, dakle mi smo vjernici, mu'mini, nadamo se i očekujemo Allahu dželešanuhu nagradu. Živimo između straha od njegove kazne i nade u njegovu milost. I tako treba naše živote da provedemo. Trudimo se i borimo se da budemo iskreni. A Allah dželešanuhu će iskrenost iskrenih potvrditi. Ima jedan hadis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u kojem kaže: ima ljudi koji će činiti djela dženetlija, čita svoj život, a onda će nakon toga učiniti neko djelo zbog kojeg će završiti u Allahovoj kazni. A ima ljudi koji će činiti djela džehennemlija, čita svoj život, i onda će nakon toga učiniti djelo dženetlija, pa će doći u Allahu milost. Pa nekad ljudima ne bude jasan taj hadis, ali ima jedan dodatak vjerodostojan u jednom drugom rivajetu gdje poslanik alejhi selam kaže: fima jebdu lin nas. U očima ljudi je to izgledalo kao da čini djela dženetlija. Ili u očima ljudi izgledalo on je najgori na svijetu. Ali Allah dželešanuhu zna nijete, Allah dželešanuhu zna halove naših srca i Allah će da dadne ono shodno našem halu. I zato, braćo i sestre, nama je najvažnije da vidimo šta to Allah od nas traži. Koja su to mjerila koja uzvišeni gospodar nebesa i zemlje pred nas postavlja. Sura Mu'minun, interesantno, nalazi se na početku 18. kuranskog džuza i u Kur'anu ništa nije slučajno, braćo i sestre. Ništa u Kur'anu. Kaže Allah: ma ferratna fil kitabi min shay. Ništa nismo propustili u Kur'anu. Čak imate jednu nauku koja se zove i'ajazul Kur'an, koja se bavi nadnaravnostima Kur'ana sa raznih aspekata. Jedan od tih aspekata jeste nadnaravnost Kur'ana po pitanju tertibul ajati va suveri, po pitanju redoslijeda ajeta i sura. To je sad tema za sebe, to su studije za sebe. Ali evo samo ova sura. Znate nakon koje sure dolazi sura Mu'minun, braćo i sestre? Nakon sure je hađ. A šta je hađ simbolika? Čega je simbolika hađ?
upotpunjenja islamskih šartova, upotpunjenja obreda islama. Dakle, hadž podrazumijeva jedan ibadet koji znači jedno zrijenje i sazrijevanje pojedinca koji je utemeljio svoj šehadet, koji čuva svoj namaz, koji posti svoj Ramazan, koji je materijalno situiran, daje zekat i može na hadž da ode nakon toga. Dakle, između sure hadž, koja je simbolika vrhunca upotpunjenja islamskih šartova, i nakon sure Mu'minun dolazi sura Nur. Sura Nur, koja govori o potvori na Hazreti Aishu, ali općenito govori o svjetlosti, svjetlo. Kao da nam uzvišeni Allah Dželšanuhu kaže, za razmišljanje, braćo i sestre, ako upotpunimo svoju obred, praktičnu vjeru, živu vjeru, dakle, ako se trudimo da živimo vjeru, što je simbolika islamskih šartova, jer kaže Muhammed alejhi salatu vesselam, kad vidite čovjeka da ide u džamiju i obavlja namaz, posvjedočite mu da je musliman. Vi posvjedočite. Nemojte vi sudi dalje. On je musliman. Dakle, kad upotpuni čovjek svoj praktični dio vjerovanja i trudi se da bude mu'min, vjernik, Allah će mu dati svjetlo i na dunjalku i na ahiretu. I vi znate, braćo i sestre, ima ljudi i nisu svi isti. Ima ljudi, dolaze u džamiju, ali neke ljude kad vidite, nešto vam ljepše bude, subhanallah. Ko da ti svjetlo neko donesu, ko da ti hal neki težak odnesu, kao da ti poprave, tako ti lijepu riječ kaže, tako ti osmih lijep uputi, neko ti svjetlo donese. Zašto? Zato što je neko više upotpunio osobine ovoga imana, odnosno mu'minske osobine, neko manji. A opet Allahov je sud, samo šta je obaveza tvoja i moja? Da se trudimo na tom putu. I zato, braćo i sestre, evo Allah Dželšanu u suri Mu'minun kaže قَدْ اَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. Zaista, ono što žele vjernici će postići. U Kur'anu Allah kad govori o vjernicima, govori u dva konteksta, u smislu kako im se obraća i kako ih doziva. Ovdje govori, dakle, kao imencu. Mu'minun, to je imenica, braćo moja. Vjernici će postići što želi. Ali na 89 mjesta Allah u Kur'anu vjernike doziva sa glagolom i kaže ja ejuhelle vine amenu, o vi koji vjerujete. Pa možda se sjećate, nekad smo objašnjavali, zašto Allah Dželšanu ne kaže o vjernici, nego o vi koji vjerujete. Zato što kad Allah kaže o vi koji vjerujete, obraća se gospodar ljudima koji trenutno vjeruju i sad se nalaze u tom stanju. Evo sad smo trenutno vjernici, Allahu sad ti se odazivamo. Ali glagoli, vi sami znate, koji se pogotovo jezikom bave, imaju tu odliku prolaznosti, prelaznosti, promjene nekog stanja. Možda čovjek vjeruje danas, ali komu garantuje da će sa vjerovanjem preseliti vrace svome gospodaru? I zato kad Allah kaže, o vi koji vjerujete, obraća se nama, vjernicima koji smo živi, koji smo tu, kao da nam poručuje, vi sad vjerujete, ali čuvajte taj svoj iman kao najvrednije nešto što imate na ovom svijetu. Jer vam niko ne garantuje da ćete to lako sačuvati i sa sobom ponijeti kada Allahu krenete. A kada Allah govori o mu'minima, govori o ljudima koji su već postigli uspjeh, koji su već ostvarili osobine dženetlija. To je ono što je ideal prema kojem težimo. I ovdje Allah kaže, kad eflehal mu'minun, vjernici će što žele postići. Dakle, oni koji postignu ove osobine, oni su upotpunili svoje vjerovanje. Ovo je ahiretska kategorija. Ovo je ono o čemu težimo. I zato je važno, braćo i sestre, da nikada svoj iman i vjerovanje ne podrazumijevamo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista se iman, vjerovanje u vašim grudima haba i troši kao što se haba i troši vaša odjeća. Pa obnavljajte svoj iman. Ti ako propustiš, subhanallah, nekoliko predavanja, ako propustiš svoj virt Kur'ana, ti ako propustiš druženje sa čestitim ljudima, ti ako propustiš neki hajr da radiš, ako ti postane sve jedno, nakon mjesec dana ti si drugi čovjek. E to je ja, ejuhellevine, amenu. Stalno budan biti. Sad sam u imanu, Allahu poživim u imanu. I usmrtim u imanu. A ne ono podrazumijevati, ja sam vjernik, ja mogu lako kako hoću. Pa vidite, braćo i sestre, evo, to nije tema, ali moram, ne mogu da ne spomenem, da se evo, opet ovom ne sjetimo i da na neki način ne razmišljamo o tome. Prije 5 dana naša braća i sestre u Turskoj, u Siriji, ljudi su klanjali jaciju, većina tih ljudi je klanjala jaciju. To čestiti muslima. I zato kaže, zašto mora insan da čuva namaz, da ga na vrijeme klanja? Jer će ti melek smrti uzeti sigurno dušu između jednog od 5 dnevnih namaza. Da li između sabaha i podne, između podne i kindije, akšama, akšama, jacije i sabaha,
Između nekog od namaza će ti melek smrti dušu uzeti. Pa ako namaz klanjaš na vrijeme, Allah se vraćaš sa nečim što je najvrednije kod njega. A to je namaz. E tako moramo da čuvamo svoj iman. I zato, braću, evo ovdje sada da nekoliko da kažem stvari hoću da imamo na umu kao vjernici. Težimo da budemo mu'mini, vjernici. Dakle, islam je dimenzija koju svi jedni drugima priznajemo. Kad vidiš čovjeka u džamiju da ide posvjedoči, mi smo svi hvala Allahu muslimani. Ali mu'min je veći stepen vjerovanja. I zato Allah u Kur'anu, suri Hudžurat, kaže, došli neki beduini i kažu, qaletil a'rabu amenna, kaže beduini, neki mi vjerujemo Allahu poslanici. Kaže Allah u Kur'anu, kul lem tu'minu, ne, vi još niste u imanu, walakin kulu eslemna, nego recite, mi smo se pokorili, mi smo u islamu. Walemma yadkhulul iman fi qulubikum, ali još uvijek nije iman ušao u vaša srca. Dakle, islam je ova obredna forma i to onaj početak. Ali iman je, braćo, oni šest imanskih šartova, kako još u Mektebu naučimo, to je nešto što mora da osvoji naša srca, da bude ubjeđenje. Jer ima vjernika koji klanjaju pet dnevnih namaza, ali možda nisu ubjeđeni da Allah daje na faku. I kad nije ubjeđen da Allah daje na faku, on je spreman da ode i da slaže i da ukrade, da potvori da bi došao do dunjalka. A klanja pet dnevnih namaza. I gdje je problem, braćo, tu? Nije u njegovom islamu, nego u njegovom imanu. Ubjeđenju, spoznaje Allaha kao sa svim njegovim imenima, svojstvima i tako dalje. Dakle, hoću da budemo samo svjesni da biti mu'min, biti istinski vjernik je kategorija Allahu poznata i zahtijeva našu svakodnevnu, cjeloživotnu borbu. I još jedan detalj ovdje, kaže Allah u Kur'anu, innemel mu'minune ihvetun. Zaista su mu'mini braća, vjernici su braća. Nije rekao muslimani, jer mi znamo kako su mi muslimani, ali tako? Nama je, kad mi dođemo u džamiju, u naše safove, nama je često preči neko ko nije s nama u safu, nego mi jedni s drugima ovdje. I to općenito naše stanje, i ne samo kod nas u domovnje, ugledajte. Vi vidite šta mi živimo, u kakvom ambijentu živimo. Da nas treba dobra neka nesreća, nevolja, musibet, iskušenje da pogodi, da bi kazali, pa vidi, ti si moj brat u safu, subhana. I hvala Allah, vidite, dođe iskušenje, pa onda mi se probudimo, pa hvala Allah, čujem danas u svim džamijama, rekordne su Sergije bile. Zašto? Jer ima imana u nama, ali mora da se probudi i da kaže, pa to je moj brat subhana tamo. To je moja sestra koja je pod tim ruševinama tamo. Koliko mogu da uradi. Ali mi uvijek čekamo iskušenje i na nivou porodice, na nivou džemata, na nivou države i onda da kažemo, pa vidi, mi smo jedni drugima najpreči. Allah nam zbog toga i daje iskušenja da bi mi to naučili, da bi mi to spoznali. I zato, braćo i sestre, dakle, da razmišljamo o tome. Naše će bratstvo, naše međumuslimanske, bratske, sestrinske veze će biti jake onoliko koliko bude bio jak naš iman. I o tome možemo mnogo da govorimo. Gledajte, subhanallah. Da kada bi bogati muslimani iz umeta poslanika, alejhi salatu vesselama, dali zekat onako kako treba da ga dadnu, ne bi bilo siromašnog muslimana na dunjalku. To je hali naše stanje. Pa pazite, subhanallah, braćo i sestre, mi, pogledajte, evo sad spominjem tu, jer doći će i tu nared, ali kratko, samo da razumijete, vezano je za temu. Mi sakupimo u našoj islamskoj zajednici 10-15 miliona zekata na u našu, evo, malu, da kažem, zajednicu koja trudimo se da je čuvamo. I ljudi nam sa svih strana prigovaraju zato što se borimo, evo, da sačuvamo naš identitet ovdje. A 1.500.000.000 damo za kladionice i niko ne komentarši to. To je naš hal, braćo moja. To je naše stanje. I onda kada naravno to poredaš, onda vidiš gdje je problem. Pa problem je nedostatka ovoga istinskog imana. Zato govorimo o odlikama uspješnih u Kur'anu i vjernika da bismo znali kojim putem da idemo. Kada Allah govori o ovom ajetu, efleha al-mu'minun, efleha, ovo znači uspjeti. U arapskom su inače dva glagola za uspjeh, najčešće se koristi. Ovaj glagol efleha i glagol neđeha. Ima isto značaj, dakle, uspjeti. Međutim, postoji suštinska razlika. Neđeha znači formalni uspjeh. Naprimjer, učenik je položio neki test. Položio je vozački ispit neko. I tad kažemo neđeha, položio je to. Dobio je, prošao je. Ali to ne podrazumijeva da li on to zaslužio ili nije zaslužio. Možda je tamo potplatio, potkupio i dobio tu licencu. On će, ja sam kaže, položio. To znači neđeha. Ali efleha znači doći do nekog uspjeha na potpuno legalan način sa zaslugama onako kako je ispravno u šerijatskom smislu. Razumijete? To je jedna suštinska razlika. I zato
kod nas je fenomen, kaže, uspješan čovjek. U čijim očima je uspješan čovjek? Šta znači uspješan? Šta je uspjeh? Zato ova riječ felah, uspjeh. To je naš ideal, braćo i sestre. Doći do cilja, a da se na tom putu do cilja insan ne uprlja, da ne pogazi svoje vrijednosti, da ne zanemari ni jednu od onih bitnih stvari u našem životu. I zato imate ovo što imam. Kaže, on je uspješan u svome poslu. Na primjer, čovjek je uspješan u nekoj svojoj karijeri, bavi se nekim poslom i to je u redu. A na primjer, nema harmoniju u svojoj kući. Ili nije uspio, ne znam, da uspostavi vrijednosti vjere kod svojih potomaka, na primjer. Ili ne može da ima prijatelje zato što ga svi znaju kao pokvarenog čovjeka. A uspješan je možda u nekom biznisu koje gradi. Je li to uspjeh? I zato je pitanje, šta je, braćo, uspjeh? Uspjeh je samo ono što čovjek ostvaruje na ispravan, čist način, objedinujući vrijednosti vjere koje ne smije da zanemari. Ako ćeš ti na putu do svog uspjeha izgubiti Allaha i njegovo zadovoljstvo i pogaziti neku vrijednost vjere, nije to uspjeh, braćo moja. A vi znate da mi ne gledamo tako. Nego mi kad vidimo bogatog čovjeka, mi mislimo da je pred njim treba da se kleči, subhanallah. Ne smiješ mu reći ništa, ne smiješ mu prići ništa, od njega samo očekuješ kao da je neuzubila neko ko svemoć neko ima. To je stanje do velikog broja naših ljudi. I zato, braćo i sestre, mi moramo da znamo šta je uspjeh. Kad neko kaže uspješan, evo, fudbaler, a ne može biti uspješan fudbaler, subhanallah, ima, znate i sami, ako ne zna za Allaha, ako mu porodica nije vrijednost, ako nije u braku, ako ima dijete, ne zna dijete komu je mati, subhanallah, kakav je to uspjeh? Ne može biti uzor mome djetetu to. Mi živimo u takvom ambijentu, braćo, i zato je bitno fenomen uspjeha samo da vežemo za ono što je u skladu sa vrijednostima naše vjere. I zato kaže uzvišeni gospodar, uspjeh će mu'mini. E sad je nama važno da vidimo osobine tih mu'mina da bi znali kako da dođemo do tog uspjeha. Kažu učenjaci, kada bi čovjek poželio da bude na mjestu nekog čovjeka koji je bogat, na visokoj poziciji, poznat, ima neku materijalnu blagodat. Allah u Kur'anu opisuje takve ljude, opisuje Karuna, opisuje Hamana, arhitektu i tako dalje. Opisuje, dakle, ljude koji su bili faraonovi saradnici, u materijalnom smislu su bili uspješni, materijalnom, izvana. Uspješni, jaki, bogati, moćni, vodili su procese, vladali su i tako dalje. Kažu učenjaci, kada bi neki vjernik poželio da bude na mjestu čovjeka koji ima uspjeh izvana, dakle postigao neki uspjeh, a zna taj vjernik da taj čovjek nema vezu sa Allahom i zna da je manjka u odnosu prema Allahu, taj čovjek ima veliki nedostatak svoga imana. Kad ti kazao da mi se zamijenica sa tim i tim čovjekom, a taj čovjek recimo ne klanja 5 dnevnih namaza, imaš problem s imanom. A taj čovjek ne komunicira s ljudima dostojanstveno, normalno, bratski. Imaš problem. Šta ti vrijedi svo njegovo bogatstvo i slava? Ako ti, na primjer, nemaš normalnu komunikaciju s ljudima zato što te vjera naučila poniznost i normalnoj komunikaciji. Šta ti vrijedi da imaš svu karijeru ako u svojoj kući džehennem imaš, mano? E zato je važno, braćo i sestre, da redamo šta je to uspjeh. To je ovaj felah. Nemojte da bude ovaj neđah. Neđah je uspjeti nešto u očima ljudi. Položio, završio, dobio i to je to. Felah je uspjeti na način da ne isključiš Allahu zadovoljstvo. Da znaš da si do toga došao onako kako Allah zadovoljan. Upotpunio si svoj uspjeh. Prva osobina vjernika koji su tako, na takav način uspješni, kaže gospodar svih svjetova, ellezine hum fi salatihim hašiun. To su oni koji su u svojim namazima skrušeni. Prva osobina, braće i sestre. Ja bih volio da pratite sad ove osobine, dvije neke skale da napravimo. Prva ova skala su osobine, da redamo te osobine. Druga skala će biti godine života, odnosno neka vrsta sazrijevanja, kako ove osobine treba da se grade u biću, identitetu jednog pojedinca, posebno mladog insana. Prva stvar, kaže Allah, oni koji klanjaju namaz, malo prije sam govorio, nego oni koji su u svojim namazima skrušeni. Kažu učenjaci, ako čovjek nije Allaha svjestan, iskrušen pred njim, kad stoji pred njim na namazu, nemoguće očekivati da taj čovjek zna za Allaha kad izađe iz namaza. Znam se, Allah kaže 5 dnevnih namaza klanja, 5 farzova. I ti 5 farzova mi ne preispitujemo svoje stanje. Znam se, klanjam taj namaz i ne razmišljam o svom stanju dok sam pred Allahom. Ne kajem se za svoje grijehe, ne stidim se Allahu i blagodati. Ne razmišljamo o svojoj vezi sa Allahom, ne učim dovu za sebe, za svoju porodicu, za svoj umet i tako dalje. Zamisli, pred Allahom stojim, nisam svjestan Allaha.
Zar je moguće da budem svjestan Allaha kada izađem i bavim se nekim dunjaličkim poslom i obavezama? I zato je, braćo, važno da toga uvijek budemo svjesni. Dakle, da u našem namazu je naša snaga, ne u formi tog namaza, nego u ovom odnosu koji je iskren, koji je ispravan i tako dalje. Sad ovdje možemo puno predaja govoriti o tome, ali bilo je ashaba Urva ibn Zubejr, na primjer, kada je doživio onu povredu, doživio gangrenu na svojoj nozi, tadašnja medicina to nije mogla da riješi na neki način, kao što danas možda rješava, ali kazali su mu šta možemo da uradimo, kaže, možemo da te opijemo, da te opijemo, da izgubiš tu svijest i da nakon toga mi uradimo što treba, jer smo morali da mu amputiraju nogu. I on kaže, u moja usta nikad trun harama nije ušao. I neću ni sad opupati. Pa kaže, šta ćemo da radimo? Kaže, pustite me da klanjam namaz. Pustite me da klanjam namaz. I onda kaže, vi uradite što treba da uradite. Kaže, bio je takav insan od Ehlul Kur'ana, dnevno učio po 150 stranica Kur'ana. Tako se navodi u njegovoj biografiji. Dakle, za 4 dana hatmu završavao. Poseban jedan iz generacije Tabina, od velikana. I gledajte sad ovo. On je počeo da klanja namaz i dok je klanjao namaz, on su subhanala prišli njemu i njegovu nogu amputirali, kaže, ni glasa nije ispustio. Toliko, kaže, bude predan u svom namazu, da ni glasa nije ispustio. Kada je završio sa namazom, kada su zatvorili tu njegovu ranu i naravno izgubio je svijest, to je prirodna ljudska reakcija, kasnije, kad se probudio, prvo što je kazao, kad je ugledao da je ostao bez svog dijela tijela, bez noge, kazao je, Allahu dragi, ti znaš da ja s ovom nogom nikad nisam otišao na mjesto gdje se haram čini. Allahu, molim te da ovo bude dio moga tijela koji mene pretekao u džennetu. Samo vam govorim, braćo i sestre, zamislite tu snagu tog čovjeka koji u namazu vidi zamjenu za onaj neki opijat i nešto što mu medicina tog vremena nudi. Naravno, mi ne moramo da budemo takvi, ne možemo da budemo. Ali vam govorim o odnosu našem prema namazu, braćo i sestre. I zato nije poenta samo u tome da insan formalno klanja, a to je važno, nego poenta je da taj namaz koliko možemo da nas odgaja, da ga osjetimo. I puno je tu predaja koje možemo o tome da govorim. Jedan velikan kaže, borio sam se 20 godina svog života da osjetim slast na namazu. 20 godina sam se borio. Pa sad tek, kaže, nakon 20 godina počeo da uživam u namazu. Zato Lema kaže, evveluhu tekelluf, u ahiruhu tekelluf. Prvo ide borba, a onda nakon toga dolazi taj osjećaj slasti. Ovo je sad poruka svima nama koji se borimo sa tim. Nemojte da odustajete, braćo i sestre. Nemojte da mislite da tako vrijedna stvar dolazi lako. To je nešto za što insan mora da se bori. Ali poenta je da budemo svjesni. Dakle, prva odlika čovjeka koji je mu'min, kao što Allah govori, je da ima skrušenost u namazu. Svijest o Allahu namazu. To je nešto što se izgrađuje i znamo mi primjere takvih insana i znamo primjere ljudi koji su čuvali svoj namaz na način da, ja se sjećam jednog čovjeka, subhanala, koji je kazao, kaže, kad nisam nekada klanjao namaz i nisam čuvao namaz, ali kaže, sada kad me Allah počastio, kad sam osjetio ljepotu namaza, subhanala, kaže, taj insan, kaže, vjeru mi, kaže, kad bih morao birati između života i smrti, između toga da me neko uzme život, između toga da ostaje namaz, kaže, ja bih, kaže, izabrao da klanjam namaz, a život svakako Allahu pripada. Naravno, vjernik musliman, znate, ima pravo da i sakrije istinu kad je pred neprijateljem, na primjer. Ali najvrednije je ono kada insan živi svoju vjeru do kraja. E to je sad samo, postavljamo visoku ambiciju da bi makar do pola dobacili, braćovi i sestri. To je cilj. E gledajte sad ovo, to je jedna skala, ova je prva osobina. A druga skala godine, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Navikavajte svoju djecu od 7. do 10. godine da obavljaju namaz. Nisu dužni, ali navikavajte ih. Od 7. do 10. godine, to je 3 godine odgoja, 1000 dana, 5000 namaza, da mu za svaki dva put kažeš, hajde klanjajte od 10.000 puta, da uđe u podsvijest toga djeteta da treba da čuva namaz. Jer sve možeš da dobiješ na ovom svijetu, sve fakultete možeš da završiš, sve karijere da ostvariš. Ako ne budeš za Allaha znao, sine, kćeri, ništa nisi postigao, nisi uspio u životu. To je postavka, braćo moja. To me nas Kur'an evo uči ovdje. Prvo za što će me Allah pitati, i mene, i moje dijete, i sve nas, jesi li čuvao namaz? Namaz kao simboliku veze sa Allahom. On je nama često forma, nažalost. Ali bolje je da imamo i formu nego da i to izgubimo.
od 7. do 10. godine. A onda naravno kad dijete postane punoljetno, postane obavezno da klanja namaz. U šerijatskom smislu, dijete, znate, sami postaje punoljetno, dječak postaje punoljetna djevojka sa djevojčica, dakle, već sa onim svim reakcijama njihovog tijela koje govore da su postali odrasle osobe. Polucija u snu, mjesečnica i tako dalje. To je već obaveza počinje djetetu. To danas 11, 12 godina. Granica puberteta sad govore pomerena mnogo ranije. Mi moramo da budemo svjesni da naša djeca već sa 10, 11, 12 godina su dužna klanjati 5 dnevnih namaza. Ali pratite, braću, sad ove dvije skala da vidite jednu pointu. Vrlo važno kad govorimo o fenomenu uspjeha. Razumijeli smo, prva osobina jeste skrušenost u namazu. Onda Allah kaže: "Wallazina hum anil lagwi mu'ridun." Oni koji se okreću od besposlene i besmislene priče. Dakle, to je odlika mumina, vjernika. Oni koji se okreću od nečega što je bezvrijedno. Ne samo da ne rade to, nego se okreću od toga. Potpuno su, dakle, udaljeni od toga. Korkut prevodi kaže: koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju. Pazite, braćo i sestre, odlika uspješnog mu'mina, kao što Allah kaže ovdje, jeste da je fokusiran na ono što ga se tiče, a okreće se od onoga što ga se ne tiče. Jedna od najvećih životnih lekcija koju nam Allah u Kur'anu daje, a koju možda većina nas nije u životu naučila. Je li to naša realnost? Da znamo riješiti probleme u tuđoj kući, a ne znamo u svojoj. Da znamo voditi državu, a ne znamo voditi svoju porodicu. Da znamo pobijediti fudbalsku utakmicu, ali ne znamo da sami nešto u svom ličnom životu na sportskom planu radimo. Tu smo mi. Uglavnom. A braćo, Allah nas Kur'an uči, uspješni vjernici, mumini su ko? Oni koji zapravo se okreću od onoga što ih se ne tiče. To nije tvoja ingerencija, to nije tvoja obaveza. Jesi li radi ono što je tvoja obaveza? Jesi ispoštovao ono što se od tebe traži? I zato ovdje, to je dakle druga osobina. Naravno, o tom možemo mnogo da govorimo. Ali to je osobina, braćo, proaktivnosti. Proaktivnost. Jedna od najvrednijih vrlina koju možeš da naučiš sebe i svoje dijete da se baviš stvarima koje se tebe tiču. Nauka kaže, stres ne dolazi od puno posla. Stres dolazi od toga što imaš neke stvari koje možeš da kontrolišeš, možeš da promijeniš, a nisi to uradio. Tad stres dolazi. Znaš da te čeka obaveza, nisi uradio, naravno da si nervozan. A uvijek znate kad uradite svoje obaveze, kada preuzmete kontrolu na svojim životom, kad uradite neko hajli dobro djelo, kada se posvijetite djetetu, kada obiđete prijatelja, kad uradite neki hajrat, osjećaš se poslije ljepše. Uvijek je tako. I zato, braćo i sestre, ovdje nas Allah uči odlika uspješnih vjernika je fokus, fokusirat se. Ne gledaj više nikog, ne komentariš nikog, ne kritikuj nikog, kažeš ja želim to. Srednjoškolac, želim da završim školu, fakultetlija da završim fakultet, zanatlija da budem najbolji u svome zanatu. Dolazi Ramazan, ne znam sufaru, hoću da Bajram dočekam, da mogu da čitam Kur'an, polako, polako, i postaviš sebi cilj. To što drugi ne uče u Kur'anu, što ne rade, što ne primjenjuju, što su ovakvi ili onakvi muslimani, to nije opravdanje tebi i meni da ne budemo kakvi treba da budemo. Jer zapamte, braćo i sestre, ničija vrlina, ničija mahana nije naša vrlina. A mi smo to postavili, oni ne valjaju, kaže tamo. Najvrednije što se od nas traži, braćo i sestre, ne da govorimo da je tamo oko nas, nego da palimo svjetlo. Tako se društvo mijenja. Ne mijenja se društvo tako što govorimo ne valja ovo, ne valja ono, nego tako što se živi onako kako valja, kako treba da bude. A to je najteže, braćo. Najteže je to postići, mi to svi znamo. Govoriš nekome kako bi ti vodio džemat, kako bi ti upravljao tamo. Dođeš u priliku, vidiš, pa nije to lako tako bilo, smara. Govoriš kako bi odgojio dijete, pa te Allah počasti, pa vidiš, nije to lako tako. Govoriš kakav bi ti bio insan, kakav bi ti bio prijatelj, pa te Allah stavi u poziciju, vidiš da to nije lako tako. Onda shvati zapravo da pusti druge, gledam sebe. E gledajte sad ovdje, ovo se djeca kaže, uče od malena. Od malena. Jedno važno pravilo, evo, pošto smo uzeli ovu drugu skalu po godinama, od 7. do 10. smo rekli namaz, nakon toga ide obavezno klanjanje namaza po punoljetstvu šerijatskom. Kažu, prvi 7 godina igraj se sa svojim djetetom. Drugi 7 godina treba da ga podučavaš. A onda sljedeći 7 godina da mu budeš prijatelj.
I zato, gledajte, zato je Muhammed alejhiselatu vesselam jedan od mudrosti Allahovog davanja izgubio je svoju majku sa 6 godina, jer mu je do 6. godine, djetetu do 7. godine, najvažnije je da ima tu emocionalnu brigu, da mu ljubav pruži prije svega njegova majka. Ljubav djetetu treba najviše u prvih 6-7 godina života, da se emocionalno stabilizira. A od 7. do 14. godine, otprilike, taj period neke naše osnovne škole, tad se dijete uči vrijednostima. Vrijednostima. I ako on, ti govoriš, ne valja govoriti ružne riječi i psovati, na primjer, i nikad te dijete ne čuje, ti ćeš njega odgojiti da ne psuje, ali će stalno govoriti kao ovaj radi to. Ali on neće raditi to, zašto? Jer si ga ti naučio šta je vrijednost. Lepi riječi i šta ne treba da se govori. I bilo koja druga vrijednost, tu se vrijednosti postavljaju. A od 14. godine i kasnije, dakle, ova prilike srednja škola, tu djeca traže uzore, traže prijatelje, braćo i sestre. U tom periodu, braćo moja, ove osnovne i srednje škole, najvažnija stvar koju trebamo našu djecu da naučimo je ova druga osobina. A to je proaktivnost. Ne gledaj druge, gledaj sebe. Ti svoje obaveze ispuni, ti svoje lekcije završi, ti svoje zadatke završi. To što su druga djeca ovakva, jer on će kazati, pa zašto kaže ja da radim to kad drugi ne radi? Tada to krene, braću, dobili. A zašto ti nisi uradio svoj dio zadatka? Pa i oni kaže, rade to i to. Nek rade oni, nemoj ti da ideš u kladioncu. Nemoj ti da ideš u diskoteku. Jer u tom periodu djeca ne znaju, nisu utemeljena. I šta oni samo posmatraju društvo oko sebe i govori kako drugi neko radi? Šta je odgovor na to, braćo moja? Da kažemo, ne, ne mogu gledati drugi, nego ovako ti moraš. Dakle, pozitivni pristup, proaktivni pristup. Okreni se od besposlice. Hasan el-Basri kažu, kao dječak, vidjeli ga da razmišlja onako nešto duboko i došao na predavanje i efendija imam u tom gdje je bio u džematu, citira kuranski ajet kojim Allah kaže, o vi koji vjerujete, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre. I Hasan el-Basri onako razmišlja i počeo da plače kasnije. Onako kod dijete, onako razmišlja. Pa kažu, zašto, kaže, plačeš Hasane? Pa kaže, zar niste čuli kakav je ajet citirao ovaj naš efendija? Pa kaže, šta je citirao? Pa kaže, čuvajte sebe i svoje porodice od 2-3. Pa dobro, kaže, ti si dijete, nemoj se ti, kaže, zato sikirati. Ne, ne, kaže, ja sam vidio svoju nanu, kad uzme da loži vatru, ona kaže, prvo uzme ono triješće, ono malo drveće, pa sa njim potpali vatru, pa onda nakon toga stavi ona, one velike klade i tako. I kaže, tad su znali da će biti velika novoga umeta. A šta je poenta, braćo i sestre? Proaktivan pristup. Da učimo sebe i svoju djecu, ma nikome drugi ne interesuje. Idem svoj život da uzmem u svoje ruke. Da uradim što ja mogu da uradim. Da svoj posao uspunim da kako treba. Nedavno sam pročitao jednu lijepu misao, kaže, zašto mi u džematima, kad se kaže, prouči se i kamet, i kada krenemo da klanjamo, evo, u haremu, u Kabe, u Mekiju, u Medini, milioni su ljudi tu. Za 20 sekundi se uspostavi red. Zašto, braćo i sestre? Milion ljudi bude tu, za 20 sekundi su svi u safu. Zato što svako uradi svoj dio zadatka. Ne kaže, vidi, nisi ti u safu, nego svako stane u safu. I kad svako uradi svoj dio zadatka, to društvo ide naprijed. I zato, braćo i sestre, odlika uspješnih vjernika, evo, da idemo, da fokusiramo malo temu, jeste fokusiranost, proaktivan odnos. Da kažeš sebi, ovo je moj cilj, ovo je moj plan, ovo želim da postignem. Ideš prema tome. To je najteže. Lakše je govoriti što drugi ne radi i kako drugi ne valjaju. Ali najteže je da ti daš neku doprinos i neku vrijednost. Pogledajte, koga historija pamti kad razmislite malo? Koji se ljudi mi sjećamo? Pa samo ljudi koji su neku dodatnu vrijednost ostavili. Niko nije zapamtio ljude koji su govorili da ništa ne valja. Nego historija je zapamtila ljude koji su dodatnu vrijednost unijeli u svijet i društvo u kojem živimo. Dobro, nakon toga, kada se potrudimo da čuvamo svoj namaz, skrušenost. Nakon toga, druga stvar, fokusiranost. Da budemo ljudi koji idu prema svojim zadacima uspješni. Da se ne osvrćemo na drugi. Nakon toga dolazi treća osobina, kaže Allah, وَالَّذِينَ هُمْ لِزَكَاتِ فَاِلُونَ. To su oni koji daju zekat. A subhanallah. Pa ste ovo, braći i sestri. Nigdje Allah u Kur'anu ne kaže možete da budete bogati. I dozvoljeno je da budete bogati. Imate pravo da budete bogati. Ne, ne, nego Allah kaže, vjernici su oni koji daju zekat. A ko može da dade zekat, braćo i sestre? Nije baš jednostavno, pogotovo evo u društvu kako mi živimo, jednoj državi koja je u ekonomskom smislu malo nekada nije baš uređena kao neke zapadne zemlje i tako dalje. Allah nas obaveštava na 80 mjesta u Kur'anu da treba vjernici da dadnu zekat. A zekat insan daje kada je materijalno situiran, kada je ostvaren.
da Allah traži slabog vjernika i da je dio naše vjere da čovjek bude siromašan, da ne bude proaktivan, da ne zarađuje, da nema aktivan odnos prema dunjalku. Zar bi Allah kazao da od pet islamskih šartova da su dva vezana za imetak, to su zekat i hadž. I šta je sad ovdje važno, braćo i sestre? Dakle, mi znamo šta je zekat i znamo o tom propisu. Sad da ne ulazim u to, da ne detaljišemo kod toga. Zekat je čišćenje našeg imetka. Od desetorci ashaba koji su obradovani džennetom, šestorca su bili milioneri u tom tadašnjem smislu, naravno, sa stokom uglavnom. A od te šestorce dvojica su najpoznatiji bogati ljudi iz doba Muhammeda a.s. Osman ibn Affan i Abdurrahman ibn Auf. Milijarderi bili. I nije Muhammed a.s. rekao, vi ne možete biti obradovani džennetom jer ste bogati. Jer ne može vjernik da ima imetak. Ne. Šta više, uvrstio ih u taj krug. Zašto? Jer poslanik a.s. je znao na koga se može osloniti kad treba da ide u neki pohod, kad treba neki projekat da završi i tako dalje. Mi moramo da razbijamo tu jednu pogrešnu percepciju gdje biti dobar vjernik znači biti siromašan, biti skroman u tom smislu da čovjek nema ništa, čak možda nekada zahtijevati pomoć drugih. Naravno, nisu svačije mogućnosti isti, a zato vam govorim ova druga skala, vezana je, braćo, za godine. Djeca se od malena uče kako će životu da pristupi. Ako mi svoju djecu ubijemo u pojam i kažemo da ne razvijaju svoje potencijale, pa naravno da neće moći sutra ostvariti neku materijalni iskorak neki. Primjer Abdurrahmana ibn Aufa, samo vam navodim kao da vidite kad dolazi društvo u kojem ljudi daju zekat, kada? Kad ljudi naravno prije svega čuvaju namaz i onda ovo, vidite prije ovoga, kada su fokusirani. Abdurrahman ibn Auf dolazi iz Mekke u Medinu kao muhađir, sve od imetka ostavio. Poznati trgovac. Sve od imetka ostavio, samo 4 dirhema sa sobom ponio. Kad je došao u Medinu, kažemo na njegov musliman brat Ensarija koji sa njim se pobratimio, kaže Abdurrahmane, evo ti, kaže, moja kuća, evo ti, kaže, moj imetak, sve dijelimo popola. A kaže Abdurrahman ibn Auf, kaže, ne, da te Allah nagradi, hvala ti puno, nego gdje ti meni reci, gdje je pijaca ovdje? Ali kaže, ne možeš ti na pijacu, tamo su Jevreji, ko će sa Jevrejima? Jevreji su trgovci, maheri su za to, ne možeš ti sa njima. Samo mi kaže, reci, gdje je to? Kaže, tamo i tamo ti iđi, kaže, imao ona 4 dirhema. Ali kaže, u njima je Allah dao bereketa. A šta je bereket, braću? Kad Allah u malo dadne puno. Kad Allah u malo dadne puno. Kaže, Abdurrahman ibn Auf krenu da trguje malo pomalo, do te mjere, kaže, Allah mu otvorio njegovu nafaku u trgovini, kaže, da karavana njegova, kaže, dođe u Medinu. Prvi dio karavane je tu, a zadnji dio karavane još uvijek u Šamu, u Siriji, još uvijek nije ni krenuo. To je kad Allah dadne berekte. A šta je razlog zašto je Abdurrahman bio takav? وَلَّذِينَ هُمَا عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِدُونَ Mogu je da kaže, pa dobro, deti imen pola daj svoga, deti imen pola svoga, pa da ja živim na tvoj račun. Ne, ne. Šta ja mogu da uradim? I zato mi je, braćo i sestre, smatram to svojom životom obavezom, da što više mladih ljudi usmjerim, i ja lično i svi mi zajedno, da budu u materijalnom, dunjaličkom smislu uspješni. Jer ovaj naš narod, braćo i sestre, ne možemo opstati ako ne budemo imali jake, uspješne ljude na svim frontovima, braćo moja. A najbolja kombinacija je da znaš za Allaha, da si čvrsto na zemlji i da si materijalno uspješan. Zato mi je najdraži kad vidim mladića kad sa dobrim autom dođe u džamiju. A znam da ne uzma ničiji hak. A znam da radi čestito. Znam da je iskren, da je pošten, da je moralan, tako dalje. To je važno, braćo i sestre. Da podižemo tu svijest u našem narodu. Zekat je simbolika te svijesti. Ne kaže Allah možete da imate, nego dajte zekat. A da bi dao zekat insan 10-12 hiljada maraka, moralo mu je da pregodini, da mu nije trebalo. Znači da je čisto dugova, da je riješio svoje potrebe i da može da mu stoji neki novac. Što u našem kontekstu nije jednostavna stvar. Ali Allah nas podsjeće i Kur'an nas uči da budemo tako proaktivni. Dakle, i ovo je sad, gledajte, ovo je sad vezano posebno za mlade ljude. Ovi su ashabi bili mladi ljudi. Ja o posebno mladim ljudima govorim. Ako se kao mlad čovjek bojiš da rizikuješ, da uđeš u neki proces, da pokušaš nešto, da učiš, da saznaješ. Kazao sam mladim ljudima, istinu ću opet ponoviti. Zapamte, braćo i sestre, posao mladim ljudima. Nikad u životu nećete dobiti ono što mislite da zaslužujete. Dobit ćete ono za što se izborite. Uvijek je tako. Ti misliš, ja zaslužujem bolju platu. Ako ti ne budeš nju zaslužio i borio se za nju, nećeš je dobiti. A kako se boriš za više u svome životu? Tako što više ulažeš u sebe. Da bi više dobio, moraš više dat.
Ne samo dat materijalnog, nego više moraš dati sadržaja ljudima oko sebe. Da tvoj poslodavac kaže, pa vidi, on mi koristi za ovo, koristi za ovo, imam od njega koristi u ovom smislu. I što više ti vrijediš i što više daješ, više ćeš stvar da dobiješ. To je Allahov zakon, braćo. Samo što su to nama ljudi kroz ekonomiju, marketing, management lijepo složili u knjige koje govori o ovim svim procesima koji se mogu naučno tumačiti. Ali to je Allahov zakon. Što više daješ, više ćeš dobiti nazad. A šta je naš problem? Mi kažemo, ne valja ovo, ne valja ono. Mi se kažem, vidi, mogu ja više da dajem. E to je ovaj ovdje koncept. Zato mladim ljudima pitanje zekata već slobodno ulazite u procese. Učite, družite se sa uspješnim ljudima. Vi ste, kaže, prosjek, 5 ljudi s kojima provodite najviše vrijeme. Ako provodiš vrijeme sa 5 ljudi koji kažu ne valja ništa, ti si 6 koji će govoriti da ne valja ništa. Ako provodiš vrijeme sa 5 ljudi koji razmišljaju kako da zarade novac na halal način, pa da onda pomognu braću u svom džematu, braću u Turskoj, u Siriji, da pomognu džematu, da budu imamu na usluzi, ti si 6 koji će tako razmišljati. Zato je bitno u kakvom smo ambijentu, kakvom smo kontekstu. Sjećate se one priče kada jedan čovjek, notorni alkoholičar, za sebe ostavio 2 sina. I nakon nekog vremena, jedan od tih sinova postao isto notorni alkoholičar. A drugi postao uspješan biznismen, privrednik i uspješan čovjek, poslovan čovjek. I pitaju sad oni njih kasnije, nakon 20 godina, pitaju, kaže, ovog alkoholičara, kaže, kako si, kaže, ti postao alkoholičar? Kaže, otac mi je bio alkoholičar, pa i ja, kaže, tako. A ovoga pitaju drugoga, kaže, kako ste, kaže, vi postao tako uspješan onaj biznismen i poslovni čovjek? Kaže, otac mi je bio alkoholičar. Pa sam vidio kako ne treba da se živi, pa sam ja krenuo u drugom pravcu. Zato mladim ljudima poruka, odlika uspješnog vjernika, braćo i sestre, nije u koliziji sa vjerom, sa Kur'anom, da insan ima dunjalku. Naravno, na pravi način. I evo, da zaokružimo samo ovdje, gledajte nakon toga. وَلَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Kaže, oni koji čuvaju svoja stidna mjesta osim pred svojim bračnim drugovima. Jeste pratili ovu skalu koju smo govorili? Prvo je bila, dakle, imamo namaz, skrušenost u namazu, pa fokusiranost, pa materijalna neka neovisnost. Jer Allahu je dragi slab vjernik. Siromasi će prvi ući u džennet. To su iskušenje umetu. Ali Allahu je draži jak vjernik, jer može da pomogni. Može da olakša. Ruka koja je gornja bolja od ruke koja je donja i tako dalje. A onda nakon toga govori gospodar o porodičnim vrijednostima. Kao da nam Allah Dželšanu kaže, pazite ova druga skala, da odgajamo generaciju mladića, djevojaka, koji znaju za namaz od 7. do 10. godine, koji su fokusirani, dakle, koji ulažu u sebe, koji ne govore i on je dobio jedincu, i on je pobjegao sa časa. Ne interesuje me šta su oni uradili, nego kako se ti odgajaš, u šta se ti ulažiš. Pa nakon toga Allah govori o porodici ovdje. Kao da nam Allah govori da odlika uspješnog vjernika je da reda prioritete u svome životu. Zašto nam nekada naši neki brakovi ne budu funkcionalni, zašto nekada teško opstanu ili nekada se, nažalost, i raspadnu i tako dalje. Zato što ljudi nisu mentalno spremni u to da uđu. A zašto nismo mentalno spremni? Pa nismo pripremili omladnu za to. Mislimo da je dovoljno samo da kažu da pred svjedocima i to je to. A šta treba da su? Prvo da bude jaka veza sa Allahom. Pa da to bude jedna proaktivna osoba. Pa da bude uspješna osoba. Da ima svoj život. Ostvarena da bude osoba. Ne mora insan da ima sprat kuće i novi stan da bi ušao u brak. Nije to poenta, braćo. Ali poenta da imaš put u kojem vidiš da se ti razvijaš. I da nakon toga možeš graditi svoju porodicu. Jer temelj porodice je priča o stabilnosti, braćo moja. I zato imamo, dakle, ovdje govor o porodici, naravno, o moralu, o čestitosti, o tome možemo mnogo govoriti. I onda nakon toga Allah Dželešanuhu kaže وَلَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. I to uspješni su vjernici, oni koji ispunjavaju svoje emanete i koji obaveze svoje vode o njima brigu. E sad, pratili ste, jel tako, jednu skalu, pratili ste drugu skalu. Kad dolazi govor o emanetima, braćo moja? Govor o emanetima dolazi nakon što insan potpuni sve ove osobine koje su ovdje spomenute. Prvo da čovjek zna za Allah, pa onda da je fokusiran, dakle, da nije besposlen čovjek, da nije neko ko govara, da nije neko ko samo kritikuje, komentariše druge, da ima svoj sadržaj života, da je situiran, da je materijalno stvaran, zekat je simbolika toga, da je porodičan čovjek, što znači da zna za vrijednosti koje su najvrednije,
Jer zapamte, materijalno jeste bitno, ali nematerijalno čovjeka čini sretnim. Ne može preuzeti emanet osoba koja nema ove vrijednosti, a kvalitetno ta emanetnost. Zašto je to važno? Jer kada on ima harmoniju u svojoj porodici, on kaže, ja preuzimam emanet da bi moje dijete sutra lijepo živjelo. A ne preuzimam emanet zato da bi ja samo nešto od materijalnog stekao. Da bi ja kao moćnik neki vladao. Da bi svoj neki interes završio. E, to je suština, braći i sestre. To su odlike uspješnih kroz Kur'an i Kerim. I to na ovoj skali godina tek dolazi na kraj. Vidite, braćo moja. I Muhammed a.s. je dobio objavu 40. godini života. Jer prođe insan jedno fizičko sazrijevanje, intelektualno, duhovno, moralno i nakon, to je jedan period kada čovjek, nakon što je odgajao se na namazu, pa na proaktivnom odnosu, pa izgradnji vrijednosti da bi mogao da zarađuje, da privređuje, da bi dao zekat i da ima vještine neke, pa uspostavio porodični neki svoj život, nakon toga može mane da preuzmi. Zašto mi nekad imamo problem, braćo moja? Bilo koja od ovih osobina da fali, da znate. Bilo koja od ovih osobina da fali, taj čovjek neće uspješno moći svoj emanet da nosi. Ako čovjek nije svjestan Allah, on će preneveriti emanet. Ako nije sposoban, fokusiran, on neće znati da radi posao. Ako on nije situiran u smislu da ima dovoljno imetka, samo će gledati da uzme sebe. Tako. Ako nema porodicu koju smatra svojom najvećom vrijednosti, u najmanju ruku svoje roditelje i čestite ljude oko sebe, za koga će on da se bori kao neko veće dobro da ostavi za sebe? I to su odlike uspješnih koje nam Allah govori i nakon toga zadnja stvar Allah kaže, paste kruga, kako se završava krug? Vellevine huma ala salavatihim muhafizun. Oni koji svoje namaze čuvaju. Možeš doći na ne znam ti kakvu poziciju, ali opet Allah namaz spominje. Na početku priča o namazu, na kraju priča o namazu. Na početku života eza, na kraju života ide dženaza namaz. Sve počini i sve završava sa sviješću Allahu Đelešanu. I zato kad želimo da vidimo koliko smo uspješni kroz ovu suru ovdje i koliko idemo prema džennetu koji se spominje ovdje, Allah kaže to su oni koji će naslijediti Firdeus, najljepše mjesto u džennetu. U njemu će vječno da budu. Samo se preispitajmo ovim nekim stvarima. Još jednom ću da ponovim, sad tim hoću da zaokružim. Bitno mi je, braćo moja, poštovane sestre, da ovo znamo, da ovu suru nađemo u našim kućama. Početak 18. džuza, sura Mu'minun. I da sebi kažemo ima li me ovdje ili nema me. Prva stvar da čuvamo svoje namaze kroz skrušenost u njima. Dakle, da osjetimo da nas naš namaz čuva. Da osjetimo da nam je namaz sastavni dio našega dana. Druga stvar je da budemo fokusirani na svoje ciljeve. Ničija mahana nije naša vrlina. To što 1000 ljudi ima da ne valja, ne znači da smo mi 1000 prvi koji valjamo. Nego mi moramo da se gradimo i borimo da budemo takvi. Treća stvar je, borite se za svoju materijalnu neovisnost. Zekat je simbolika toga. Allah voli jakog vjernika. Lakše će insan opstati. Pa subhanallah, govorili smo ljudi kada bi dolazili, koliko je ta dunjal, koliko god da on, ne smije da bude najveća briga, ali ima svoju posebnu vrijednost u nekim trenucima. Priča jedan insan koji je trebao da ide u logor, kaže, imao sam nešto novca kod sebe, samo sam im dao, platio sam i pustili su, kaže, mene i kaže, moju porodicu. Kupio sam bukvalno svoju slobodu u jednom trenutku. Naravno, mi osuđujemo taj čin općenito tog dušmanstva, ali vam govorim samo, braćo, koliko je važno da učimo generaciju ljudi, da je u materijalnom smislu borimo se da nam dunjalu bude u rukama, ne da bude u našim srcima. Da dajemo zekat, da vratimo hak našoj zajednici, da budemo jaki u svakom smislu. Jer kad smo mi jaki kao pojedinci, imamo jako društvo. Onda nakon toga da čuvamo svoje porodice, da čuvamo svoja stidna mjesta. U vremenu u kojem živimo, braćo i sestre, lahko je izgubiti moral, lahko izgubiti čednost, mladi ljudi, pogotovo poruka njima, čuvajte se izazova, iskušenja, pogotovo oni koji nisu u braku, jer insan zbog jednog grijeha kojeg uradi može da ima vatru u svojim grudima, čitav život da nosi tu. Zato čuvajmo se svi tih grijeha, posebno govorim ljudima koji nisu u braku, a molite Allaha i borite se kroz izgradnju sebe, kroz ove osobine, da što prije uđete i u brak, da sazrijemo za tu vrijednost naše vjere, a onda nakon toga emanet, ako ti Allah Đelšanuhu dadni na povjerenje, ako te iskuša sa tim, čovjek mora da ga ozbiljno iznese i oni koji budu to imali sve i čuvali namaz na početku i na kraju svoga dana mogu se nadati da su uspješno ostvarili ove odlike. Ja molim Allah da nas pomogne da budemo istinski uspješni u svojim životima. Molim Allah da nas pomogne da budemo istinski mu'mini.
Molim Allaha da budemo od onih koji su spomenuti u ovim ajetima. Molim Allaha da u naše druženje večeras ovdje nađemo na vagi naših dobrih djela na sudnjem danu. Allah da vas svako dobro, selam. Amin, ya rabbal alamin. Ja molim Allaha dželešanu da nagradi našeg hafiza, da nagradi sve vas najboljom nagradom i da ovi svijetli primjeri o kojima nam je hafiz govorio budu nam vodlja u našim životima, da se stalno preispitujemo i da vidimo u stvari gdje smo mi tu, nadajući se Allahu dželešanu u milosti i njegovom zadovoljstvu. Assalamu alaikum. Vidimo se inšallah u sljedećem videu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.